Veliki pozdrav poštovani gledalci uživo iz studija regionalne televizije Pirot, vreme za novo izdanje Hronike ili peto ovo nedeljno izdanje. Za neke počeo vikend, za neke ne, ali u svakom slučaju i u dane vikenda očekuju nas interesantne dešavanja, uglavnom sportska. Pomno ćemo ih pratiti jer u ponedeljak dajemo presek onoga što obeležava vikend za nama. Između ostalog ovog petka govorimo i o Tigar Tiresu koji je i dalje među najvećim izvoznicima u našoj zemlji. Danas su kolege razgovarale sa Milicom Golubović koja će u naredne 4 godine biti zadužena za privredu i još nekoliko oblasti na funkciji pomoćnice gradonačelnika Pirota. Pričali smo sa njom o stipendijama grada za studente deficitarnih zanimanja, za konkurse za nevladine organizacije, za lokalni plan akcije za decu, oblast zdravlja i kulture, interesantne teme. Između ostalog, mogućnost studiranja u Bugarskoj je nešto što je već praksa u posljednjih godina u Pirotu. Sve to prezentuju predstavnici Kulturno-informativnog centra Jerma. Bili smo na tom događaju, naravno to su i vesti iz kulture, vesti iz sporta, interesantne teme iz sporta, tako da imate mnogo razloga da ostanete uz nas. Tigar Tires i dalje među 10 najvećih izvoznika iz Srbije. Nastavlja se stipendiranje studenata i podrška projektima Udruženja građana. Pirot energetski efikasan i u ovoj godini. Mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina. Popodne razvedravanje. I u vreme i u nevreme. Dunav kasko osiguranje. Na samom početku privredne teme, Tigar Tires je dalje među najvećim izvoznicima iz Srbije prema podacima Ministarstva financija. Kompanija koja posluje u Pirotu ostvarila je izvoz od 454,9 miliona evra. Najveći izvoznici iz Srbije u prošloj godini su tri firme čiji su vlasnici kineske kompanije, dve Zinjin i jedna HBIS grupe. Na ovoj listi su i kompanije ZF iz Pančeva, Leon iz Prokuplja, Bosch i Henkel iz Beograda i Jura iz Rače. A grad Pirot raspisao je, tačnije pokrenuo javnu raspravu o predlogu programa zapošljavanja sa akcionim planom od 2024. i 2026. Pričali smo o ovoj temi prošle nedelje upravo sa predstavnicima Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj pozivaju organizacije civilnog društva, akademsku zajednicu, zainteresovane građane da učestvuju u javnoj raspravi koja traje do 13. marta. Predlozi, sugestije i komentari mogu da se dostavi elektronskim putem ili poštom, a predlog programa i sve potrebne informacije o javnoj raspravi nalaze se na zvaničnoj internet stranici grada www.pirot.rs. Milica Golubović i u naredne 4 godine zadužena je za van privredu, ali još nekoliko oblasti na funkciji pomoćnice gradonačelnika Pirota, nekoliko konkursa iz tih oblasti u toku, neki su već završeni, sa njom smo razgovarali ovog prepodne. I u naredne 4 godine funkciju pomoćnice gradonačelnika za nekoliko važnih oblasti funkcionisanja društva obavljaće Milica Golubović, koja je moja sagovornica u narednim minutima. Milice, hvala vam na vremenu za ovaj razgovor i nastavljate da delujete u ovim oblastima, da kažemo najpre konkretno kojim. Tako je, i u ovom mandatu će obavljati funkciju pomoćnice. Ja bih se najpre zahvalila gradonačelniku koji mi je ponovo ukazao poverenje i na ovaj način, da kažem, imam i zadatak i odgovornost da opet obavljam ovaj posao kako treba i da naravno gledamo da poboljšamo sve što možemo. U ranijem periodu sam obavljala posao pomoćnice za različite oblasti, najviše van privrede. Ovog puta sam, ono što je novina u mom poslu će biti i oblast energetike, dakle energetske efikasnosti, obnovljivih izvora, zaštite životne sredine. Pored toga ću biti zadužena i za protokol, a naravno nastavit ću da radim i po pitanju
pitanju, dakle, u oblasti obrazovanja bit ću zadužena za srednje škole, osnovne škole, predškolsku ustanovu, takođe i u oblasti zdravstvene zaštite i nevladinih organizacija, a u prethodnom periodu sam dosta radila i u oblasti investicija, da bih podsjetila, u prethodnom periodu smo uspeli uz podršku Vlade Republike da obnovimo i potpuno rekonstruišemo škole, tu nam je škola Mladost, Sveti Sava, 8. septembar, takođe puno ulagano i u predškolsku ustanovu, različite vrtiće i urađena je prva faza bolnice rekonstrukcije, tako nastavit ćemo i dalje sa investicijama, tu su i nevladine organizacije, saradnja sa različitim donatorima, tako da je oblast poprilično široka, ali još jednom se zahvaljujem na ukazanom poverenju i trudit ću se da što bolje opravdam to i radim taj posao. Rekli ste sami široka oblast, tu je naravno i odgovornost i da se nastavi sa ovakvim projektima, a neki konkursi iz vaših oblasti su već raspisani, za nekoliko dana ističe rok za ovogodišnji, za prijavljivanje projekata za realizaciju kroz ovogodišnji lokalni plan akcije za decu i to je jedan plan po kome je Pirot poznat širom Srbije i dugogodišnji, više od 15 godina. Koliko ove godine za to je izdvojeno novca? Tako je, Pirot uvek i bude prepoznat kao grad po meri dece, dakle, puno činimo na toj oblasti. Raspisan je konkurs, traje do kraja februara. Ja ujedno i pozivam sve nevladine organizacije da konkurišu, da predlože neki dobar projekat i verujem da ćemo i usvojiti takav predlog i stojimo na raspolaganju za sve sugestije koje njima treba ili pomoć pri apliciranju. Ono što je bitno je da smo mi raspisali 4 konkursa za nevladine organizacije iz različitih oblasti i pozivam ujedno nevladin sektor da aktivno učestvuje na ovom polju. Prvi se završava, dakle, kao što smo pomenuli, projekti za lokalni akcioni plan za decu, a imamo projekte koji su i dalje aktuelni i raspisat ćemo u toku marta meseca i za projekte u oblasti omladinske politike. I kada kažemo projekti koji su i dalje aktuelni, odnose se na nevladin sektor, to su projekti konkretno iz kojih oblasti? Imamo različite oblasti, imamo tu i u oblasti zdravlja, dakle zaista sve oblasti, ali tu je naravno na njima da pogledaju na sajt grada ili da se informišu u odeljenju van privrede ili ako treba i kod mene lično, uvek sam spremna za svaki predlog. I to je negde i jedan korak dalje ka apliciranju i ka pomoći za apliciranje za ove programe. Neki su konkursi već završeni, odnose se upravo na školstvo, odnosno na studente i na jednokratne pomoći i na stipendije i na jednokratne pomoći. Pa kako je bilo interesovanje ove godine? Za stipendije smo dobili 44 prijava, od kojih su 43 bile ispravne. Odobreno je 17 stipendija, dakle 12.000 u 10 mesečnih rata. Ono što je interesantno za tu oblast, dakle, mi smo raspisali konkurs za 5 deficitarna zanimanja. Nažalost, nije nam aplicirao ni konkurisao ni jedan student, budući profesor matematike i fizike, tako da tih studenata očigledno nema ili možda nisu videli konkurs, ali u narednom periodu to pokazuje da ćemo imati problema sa tim. Imamo, dakle, 17 budućih stipendista grada Pirota, u jednom im čestitama bit će i prigodna manifestacija napravljena sa njima. Dakle, to su i sa fakulteta medicine, budući inženjer građevine i elektrotehnike, te tri oblasti. A jednokratne pomoći? Jednokratne pomoći su isto završene, dakle, imamo 136 prijava i u narednom periodu, dakle, tokom krajem ovog meseca ili početkom narednog će biti izrađene rešenja i dodeljena. Malo čas smo govorili o nevladinim organizacijama, ali tu su i konkursi u oblasti kulture i za to je prijava u narednih još nekoliko meseci. Značajni projekti uvek takođe za grad. Tako, za projekte u oblasti kulture smo izdvojili 1,5 milion dinara. On je otvoren do kraja maja meseca i tu uglavnom budu programi koji se sprovode u toku leta. Za lokalni akcioni plan za decu smo izdvojili 2,5 miliona dinara za te projekte i ujedno opet pozdravljamo
pozivam nevladin sektor da zajedno sa gradom imamo bolji sadržaj u gradu. Hvala vam mnogo na svim ovim informacijama. Dakle, ovo su samo neki od programa koji su u toku, neki su već i završeni, a koje raspisuje tradicionalno grad Pirot i za mlade, ali i za nevladin sektor. Svakako, čuli ste, sledi još raspisivanje nekoliko poziva, obratit ćemo to i narednih nedelja i meseci. Grad Pirot nastavlja sa realizacijom mere energetske efikasnosti za ovu, ali i iduću godinu. Planirani su brojni konkursi koje grad sprovodi u saradnji sa nadležnim ministarstvom, odnosno Ministarstvom rudarstva i energetike, ali i sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj. Lokalna samouprava Pirota prethodnih godina radila je intenzivno na podizanju svesti građana o značaju energetske efikasnosti, a kao rezultat svih sprovedenih aktivnosti iz ove oblasti jeste i novo odeljenje koje će biti otvoreno. Reč je o odeljenju za energetsku efikasnost u gradskoj upravi Pirot. Aktuelan je konkurs iz 2023. godine koji se tiče mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova. Početkom februara građani su podneli nove zahteve po ovom konkursu za koji je na raspolaganju 1,3 miliona. Dinara. Podneto je 37 prijava, kaže gradski energetski menadžer Bojan Ivković i dodaje da će biti finansirano 11 domaćinstava. Komisija ovih dana završava te radnje, znači pregled prijava, obilazak tih objekata koji imaju tu mogućnost da iskoriste ta sredstva i krećemo u realizaciju i kod ovih sugrađana. Što se tiče onih sugrađana kod kojih smo već imali situaciju da su potpisani ugovori, znači sa 100 sugrađana je potpisano negde 21. novembra, tu imamo negde već 40 i više objekata na kojima su radovi završeni. Za ostale se čeka odobrenje ministarstva kako bismo ih pozvali i potpisali ugovore. Do kraja februara se očekuje potpisivanje ugovora po ovom konkursu iz prošle godine za koji su grad Pirot i Ministarstvo energetike izdvojili po 22 miliona dinara. Rok za završetak radova je 6 meseci od dana potpisivanja ugovora. Ove godine grad Pirot za energetsku sanaciju porodičnih kuća i stanova izdvaja 20 miliona dinara, dok će Ministarstvo energetike uložiti oko 30 miliona. U toku je i realizacija konkursa za stambene zajednice koje su priključene na sistem daljinskog grejanja. Ovaj konkurs se sprovodi u celoj Srbiji, Pirot je među 15 gradova gde će prvo početi realizacija ovog programa. U ovom trenutku smo u fazi da smo izvršili ocjenu prijava, imali smo 8 stambenih zajednica koje su izvršile 7 prijava, znači jedna prijava je bila zajednička za 2 stambene zajednice, prijava jedne stambene zajednice nije zadovoljila uslove konkursa, ostali 6 prijava su rangirane i ono što očekujemo u ovom trenutku jesu instrukcije od strane ministarstva na koji način i da sprovedemo i u stvari koji će biti sledeći koraci. To je ono da podsjetim mogućnost da pre svega odabrane stambene zajednice dobiju tehničku pomoć od strane države, da se izvrši analiza svakog slučaja, svakog objekta, da se predloži rešenje i ukoliko članovi stambene zajednice prihvate rešenje da se krenu u realizaciju u kojoj će 50% investicije podneti država. Evropska banka za obnovu i razvoj i Ministarstvo energetike finansiraju izradu projektno-tehničke dokumentacije i finansijske analize. Realizacija ovog programa počeće 2025. godine, a polovinu sredstava izdvajaju stambene zajednice, a polovinu Evropska banka za obnovu i razvoj i Ministarstvo rudarstva i energetike. Mladi iz Pirota i okoline imaju priliku da školovanje nastave i na državnim fakultetima u susjednoj Bugarskoj. Interesovanje ima, kažu, iz Kulturno-informativnog centra Jerma na osnovu iskustava iz prethodnih godina. U Pirotu su danas boravili predstavnici Bugarskog ministarstva nauke i obrazovanja i prezentovali šta je ono što njihov obrazovni sistem nudi u ovom trenutku. Mladima iz Srbije koji imaju bugarsko državljanstvo ili dokaz o bugarskom poreklu omogućene su različite povoljnosti za studiranje u susednoj državi na svim nivoima akademskog obrazovanja. Ustanovljenje je 103 ministarski savet. Na osnovu odluke 103/93 o obrazovanju bugarskih građana iz inostranstva brojne su pogodnosti za studiranje. Imaju stipendiju od 240 leva.
Jedna od povoljnosti je što su manje takse, u prvoj godini imaju besplatan smeštaj bez rangiranja, a za naredne godine se rangiraju u zavisnosti od uspeha i drugih predviđenih smernica kao i drugi studenti. Put do mesta na svim državnim fakultetima za studente sa bugarskim poreklom iz inostranstva je sledeći. Proces prijema je elektronski, preko platforme za koju će link biti objavljen na sajtu ministarstva. Prijavljivanje počinje 20. aprila. Zainteresovani preko te platforme šalju sve neophodne dokumente. Potom putem grafika na sajtu mogu da se informišu o daljem toku i koracima kandidovanja za upis. Upis je moguć na 38 državnih fakulteta na kojima je više od 100 smerova. Nekde oko 50 njih upisalo prošle godine, koliko imam informaciju. Najčešće su bili tehnički fakulteti u pitanju. Osim ove kampanje danas, studenti mogu da se informišu u prostorima KIC-a Jerme, to je u ulici Danila Kiša 5/5. Ovde kod nas sve potrebne informacije mogu dobiti tamo. Ako neko nema dokaz o poreklu ili bugarsko državljanstvo, može da upiše studije sa statusom stranca. Sa status takse podrazumeva i plaćanje školarine. I naredne nedelje očekuju nas interesantna kulturna dešavanja. Najavljivali smo ono što pozorište u godini jubileja priprema. Naravno, još jednom ćemo vas podsjećati ovih dana, ali ono što je najbliže je nastava koncertne sezone, tačnije novi koncert klasične muzike u organizaciji Doma kulture. Publici će se predstaviti violončelista Marko Miletić i pijanistkinja Valentina Neneševa, koju smo nedavno imali prilike da slušamo u Pirotu. Koncert je u sali Doma kulture u ponedjeljak 26. februara, počinje u 19.30, a ulaz je besplatan. Slede sportske informacije. U 22. kolu druge muške lige košarkaški klub Pirot igra sutra u Novom Sadu sa ekipom Stare. Izabranici Marka Spasića pokušat će da se revanširaju za poraz u prvom delu prvenstva u Pirotu. Ova utakmica počinje u 19.30. A generalnu probu pred nastavak prvenstva Srpske lige Istok Pirotski Radnički ima sutra, ali ne u Pirotu, već u Jagodini. Beli će odmeriti snage sa istoimenom ekipom, sa istoimenim srpsko-ligašem. Utakmica počinje u 13 sati. A do starta prolećnog dela prvenstva Prve lige Istok za rukometašice ostalo je još 10 dana. Ženski rukometni klub Pirot spremno dočekuje premijerni susret protiv na IS2, tako kažu u klubu. Ženski rukometni klub Pirot privodi kraju pripreme za prolećni deo prvenstva Prve lige Istok. Naša mlada ekipa SNS nije blistala, zauzela je peto mesto sa 6 osvojenih bodova u zlatnoj sredini. U odnosu na prvi deo prvenstva bit ćemo dodatno podmlađeni jer će sestre Simona i Selena Tančić raditi samo sa mlađim kategorijama. Vratile su se iskusna Jovana Ristić-Nikolić i Anja Spasić. Da, sredinom januara smo krenule sa pripremnim periodom, tu smo imali malo zastoj zbog hale jer je bio sajam, pa smo trenirale dve nedelje u teretani, sada smo se opet vratile, rad sa loptom, pojedini igračice treniraju čak dva puta dnevno, znamo da je ekipa naša podmlađena i da ćemo ove godine sa još mlađim timom biti na terenu. Simona i Selena ove polusezone neće biti sa nama. Vratila se Anja Panić, koja je tu zbog posla, kao i Jovana Ristić, posle trudničkog. I nadamo se njihovoj pomoći u radu s ovim malim i mladim devojčicama. Naša ekipa neće imati nikakav imperativ rezultata. To je idealna prilika da se mlađe rukometašice u potpunosti afirmišu. Dok će ove ostale mlađe dobijati veću minutažu kako bi što bolje stasale i već od sledeće godine možemo da se nadamo nekim boljim rezultatima i većem uspehu. Jedna od predvodnica te nove generacije je golman Lucija Čvorović. U pojačanom sastavu krećemo ove polusezone, vratila su nam se Jovana i Anja. Ne jurimo prvo mesto, nemamo brigu oko toga, ali trudimo se da budemo što eksplozivniji i da damo malo više nego u prvom delu polusezone. Radimo iz treninga u trening sve više i mlađi igrači dosta napreduju, što se da i primetiti i što ćemo dokazati na utakmicama.
U prvom kolu prolećnog dela prvenstva prve lige Istok ženski rukometni klub Pirot 2. marta dočekuju Halikej drugu ekipu Niške na Ise. Reč je o mladoj školovanoj ekipi, pa treba očekivati pravi derbi. Za sam kraj hronike još nekoliko sportskih informacija. Seniorke ženskog košarkaškog kluba Gimnazijalac Tigar ovog vikenda gostuju ekipi Bagdala u Kruševcu. Utakmica 7. kola prve ženske regionalne lige Jug igra se u subotu od 14:15. A ski snowboard klub Stara planina na Babinom zubu organizuje međunarodne FIS trke za sve kategorije u snowboardu, slalom i veleslalom. Kup ovog kluba održava se predstojećeg vikenda na stazi gondola na Jabučkom Rabništu, a takmičenje se održavaju od 9:30 do 15 sati. Ujedno se održava i državno prvenstvo i međunarodna FIS trka Severne Makedonije. Organizator je ski snowboard klub Stara planina u saradnji sa Skijaškim savezom Srbije, Skijaškim savezom Severne Makedonije i javnim preduzećem Skijališta Srbije. Nadam se da će im vreme ići u potpunosti na ruku, imajući u vidu da imamo atipičnu zimu, topliju nego ikad, ali najbolje da o tome govore meteorolozi. Vidjet ćemo kako nas vreme čeka do kraja februara. U svakom slučaju, meteorolozi za dane vikenda najavljuju visoke dnevne temperature za ovo doba godine. I danas je temperatura bila preko 10-12 stepeni. Nisam baš precizna u ovoj informaciji, ali u svakom slučaju uživajte u vremenu, ostanite uz vašu televiziju Pirot i naravno vidimo se ponovo u ponedeljak u novom izdanju Hronike okruga na dlanu. Prijatno.